A za građane su i ovakvi polovnjaci nedostižni. Pri kupovini se mahom odlučuju za automobile stare po 10-15 godina, čija je cijena ipak prihvatljivija. Prema podacima Uprave za indirektno oporezivanje, u Bosnu i Hercegovinu je tokom 2023. godine uvezeno oko 70.000 polovnih vozila, što je u odnosu na 2022. 15.000 vozila više. To je pokazatelj da su građani itekako zainteresovani za kupovinu automobila, najviše iz zemalja Evropske unije. Stručnjaci kažu da će zbog povećane potražnje cijene polovnjaka, posebno u istočnoj Evropi, rasti i tokom ove godine. Vidimo da u Evropi ne cvjetaju ruže, da je pogotovo evo, automobilska industrija, posebno u Njemačkoj koja je jedna od najjačih u Evropi, u blagom padu nakon nekih 12 do 16 mjeseci koliko su bilježili rast, sada bilježe pad i predviđanja su da će čak i proizvodnja novih vozila pasti za 3%. To će se svakako odraziti i reflektovati na izvoz polovnih vozila. Oni će smanjiti izvoz polovnih vozila jer će biti potrebno za njihovo tržište. Trend u zemljama Evropske unije jeste kupovina novih automobila, obično na leasing do 5 godina. Kada taj period istekne, oni nabavljaju nove, a te stare od 5 do 10 godina kupuju naši ljudi koji žive tamo, pa ih te kasnije dovoze na naše tržište. Iako su ta vozila u velikoj mjeri amortizovana, za većinu stanovništva su još uvijek nedostižna. Nemaju od čega da kupe. Ipak kad sve saberemo, kod nas kolike su skupoće i na razliku naših primanja i naših para ovdje, ljudi mogu da budu samo zadovoljni pa kad voze i polovno. 2.500-3.000 maraka, to je normalna cijena auta za mene, recimo, koji ja vozim auto, oko 3.000. Znači, ne mogu više. Starost vozila, pa ja mislim da u prosjeku 10 i više godina, s obzirom na našu platežnu moć i na to da jednostavno polovni automobili kao i novi su skupi za naš džep. Kako sada stvari stoje, stanovnice Srpske će biti u velikom problemu, ali i izazovu, kako doći do boljeg automobila nego što u ovom trenutku imaju, obzirom koliko su skupi polovnjaci iz uvoza. Oni su sada izuzetno skupi automobili, ali evo, naši građani nemaju tu mogućnost ili ne znaju da postoji drugi način kupovine nešto vrijednih automobila, možda na neke određene rate, da bi vozili barem nova i daleko ispravnija vozila nego danas što vidimo na našim cestama. Među građanima je već duži vremenski period prisutan strah od poskupljenja svih vrsta proizvoda, a prognoze govore da nas očekuju i više cijene automobila. Upućeni kažu da su starija vozila jeftinija, ali i to da u njih treba dodatno i često ulagati. Dodaju da za novija vozila malo ko ima novca, ali pošto je automobil postao potreba, a ne luksuz, isplati se, kažu, investirati, jer je to investicija na duže i investicija u kakvu takvu sigurnost.